Ne znaju, si snivaju.
الله أكبر الله.
في السماوات قد تغفلنا ميراج بها الشيء سبريل نرفع سعيد الشيء إذ لك أوي أسبول فرشيو أكل تابيك حسين أسس وشيو ستويت ربو أولي ديتي ودرادوسكي باشكو ديتي بلاكاشي Uzrajeće počasti je stigao i pred aršom, na srdu je on pao, dragog Boga iskreno je molio, sam od aška i radosti gorio. Za svoj umet molitve je zborio i uz dove mnoge suze prolio. Dijelim bićem, Allahu se predao i u vrata milosti je gledao. Čistom dušom Allahu se primako, sam uzbudjen Allahu je zaplako, radi greha njegovoga umeta. On sa sežde tražio je rahmeta, sve pomisli s dunja luka, znaju se, a i djela, pred Allaha nose se. Da smo grešni, Allah dobri sve to zna, eto zato. On je iskvo oprosta, nije niko takav ikram primio ko Muhammed kad je mira činio. Sve se seda nebesa otvorilo i Resulu naziv je učinilo, a meleki u safove stadoše Muhammeda tekbirom pozdraviše. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah, Allahu ekber. Allahu ekber wa lillahi alhamd. Ti si Allah istvoritelj sviju nas, zemlje, neba, svi svjetova, Bože naš. Tebi seždu, samo tebi činimo.
Макай, не можеш толку. Хајдај. Пејгамбер пренесе асхабима, што је Аллах припремио вјернима. Све што треба некој Бога зажели, и асхабе мирађом развесели. I nebesa neka dobro razgleda svoje želje neka Allahom preda nek predašom svoje ruke podigne svoje želje nek Allahu spomene Niko do tad Arša nije vidio, niti je ovdje sa Allahom zborio. Što je glava od tijela svakoga, Arš je glava od svemira Božjega. Gore odabrani meleki, ovo mjesto nosi kam veliki. Kroz redove meleka je jezdio, sedam kata nebesa je vidio. Potom je svoju dušu polio, snagom vjere. Našom se spojio. Džebrajlom došao je stigao i bez reći razgovor je tekao. Kad mu barek srce mu se otvori i pun zanosa od Allahu prozbori. Sve mogući velike ti milosti, mom umetu ti grije oprosti. Oni na te svi šehade donose sa islamom, svi se oni ponose. Što tražiš moće umet primiti, mumi pravi da islam će živjeti. A Džibrilu Allah emer učini, da meleke je u safove postavi. Nek meleki ovdje na vas klanjaju, da Resula o svemu poznaju. Da je na vas dragom Bogu najdraži, da je mu'min na seždi mu najbliži. Da vjernici u džematu klanjaju u džami, da se uvijek sastaju, kako mu vi treba namaz klanjati ovdje noćas, Muhammed će saznati. Glavni bilek mu'mina je svakoga, časni namaz, zikir Boga, dragoga.
Наш пегамбер све што год је видео. Ставити, замјети ћеш умет купити. Koji voli, on iskreno dolazi, ko ne voli, on ih zaobilazi. O tome ćeš ti muli ne poznati, sve one koji vole klanjati. Odavde ćeš jednu vijest ponijet, emer Boži svom umetu donijet. Pa se muli sa namazom okiti, jer će namaz noće s farzom postati. Ashabima bit će radost najveća, Allah dragi da im imam poveća. Kad je Džibril Muhammeda pozvao, da bi Ridvan džennet mu pokazao. Kad je Resul džennetima prišao, glasno tekbir Izraela utio. Allah.